قل هذه سبيلي أدعو إلى الله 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 ما لنا مولى سوى الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين، رضوان الله تعالى علينا وعليهم أجمعين. ثم ما بعد، الله جل شانه واظمه سيدوكون نبود سنما زدولا إي nakon što on postane sa nama zadovoljan, mi ga hvalimo onako kako to priliči njegovom plemenitom i veličanstvenom licu i njegovoj vječnoj moći. Neka su najljepši salavati selami na Rasulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu porodicu, ashabe i sve sredbenike do sudnjeg dana, amin ya rabbel alamin. A nakon toga, uvažena braćo, cijenjene sestre, evo nastavljamo naše redovno druženje gdje govorimo o svjetiljkama u ovom ummetu, o ljudima i osobama koje su se toliko izgradile u kvalitetne islamske ličnosti da su bili uzori onim ljudima koji su živjeli sa njima, a ne samo to, već oni kao uzori djeluju i traju i do današnjih dana, nekoliko vijekova poslije svoje smrti nama, a tako će biti do sudnjeg dana, jer su očito ovi ljudi o kojima mi govorimo oni kojima je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala dao kabula kod ljudi, kod svojih stvorenja, jer ih je gospodar nebesa i zemlje zavolio, pa je također učinio da ih i ljudi vole. Nakon što smo govorili o nekoliko ili nekolicini takvih ličnosti iz prve generacije, onda smo prešli pa smo govorili o drugoj generaciji, o tabiinima. Birali smo određene ličnosti nikako ne želeći da na neki način kažemo da su jedino oni o kojima smo mi govorili uzorite osobe, ne, već smo uzeli one za koje smo mislili da će njihova biografija na nas najviše ostaviti traga. Onda smo došli do 7. stoljeća na prošlom predavanju poslije hidžre Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, do 666. godine, kada je rođen veliki imam, veliki reformator i učenjak i alim, šehhul islam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, koji je preselio 728. godine po hidžri. A večeras ćemo se družiti sa čovjekom koji je živio, koji je obilježio naše vrijeme. Vijek koji je minuo, cijeli, maltene, vijek koji je iza nas, 20. vijek, u kojem smo većina mi rođeni, a posebno naši očevi su bili savremenici i vrsnici ovoga imama i ovoga alima, koji je također sa naših prostora, koji je također Allahu dželešanu odredbom rođen u ovom dijelu i parčetu Allahove zemlje, ali ga je Allah subhanahu wa ta'ala uzdigao i nad Arapima i nad nearapima, nad svim muslimanskim narodima, do te mjere da kada se njegovo ime spomene, onda se srca smiruju kada čuju ono što je on rekao i ono što je on kazao po pitanju propisa i po pitanju ocjene hadisa Rasulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wasallam i njihove vjerodostojnosti. Radi se o šejhu imamu Muhammedu Nasiruddinu al-Albaniju rahimehullahu ta'ala.
Muhammed Nasiruddin el-Albani, dakle, čovjek od albanskog naroda koji je rođen u Skadru 1914. godine poslije Isa alejhissalatu vesselam u gradu Skadar, koji je tada bio glavni grad države Albanije, rođen je ovaj veliki, veliki čovjek. Rođen je u pobožnoj porodici i njegov otac je bio poznati alim i učenjak. U tom vaktu završio je školu u Istanbulu i bio je poznat imam i šejh u hanefijskom fikhu. 1024. ili 3. godine vlasti tada u ovoj državi u kojoj se rodio ovaj čovjek su već počele da udaraju na identitetska pitanja islama, na simbole islama i šerijata. Pa je tadašnja vlast počela da zabranjuje hidžab ili potpuni vid hidžaba šerijatske nošnje za muslimanke. I to je dovoljan bio išaret, dovoljan bio znak ovom učenom čovjeku, ocu imama Albanija, da kaže sebi i svojoj porodici: na ovom prostoru se pripremaju jako opasne pojave da dođu i da dominiraju i da vladaju. Pojave koje će biti usmjerene protiv vjere, i meni i mojoj porodici ovdje više nije mjesto da živim. Uzeo je svoga sina i svoju porodicu i odselio se u Šam. U Šam, oblasti Šama, to je današnja Sirija, o čijoj vrijednosti govore mnogobrojni hadisi Resulullaha sallallahu alaihi wasallam, gdje Allahov poslanik moli za Šam, pa kaže: Allahumme barik lena fi Šamina wa fi Jemenina, kako stoji u Sahihu kod Buhari Muslima: Allahu moj, dadi nam beričeta i svakoga hajra u našem Šamu i u našem Jemenu. Pa je to ponovio Resulullah sallallahu alaihi wasallam 3 puta. Podaj ovog alima i ovog učenjaka, kada fitna se pojavi na horizontu, neko iskušenje, neka opasna pojava, opasan događaj se najavi, učenjaci je prepoznaju prije nego da dođe i upozoravaju na nju. A kada dođe i kada se desi, onda je prepoznaju i učeni i neučeni, i alimi i džahili. Ali tada, kada se desi, onda je nije teško otkriti i nije je teško spoznati i primijetiti. Ali ovaj alim je prepoznao da na tom parčetu zemlje se sprema žestoka ateistička oluja koja je nastupila kasnije, a koja se ogledala u jednom ekstremnom terorističkom režimu kao što je bio komunistički režim, koji je negirao sve što se ne slaže sa njihovim principima i sa njihovim idealima, i porušili su u toj zemlji sve džamije. Svaku džamiju u toj zemlji su porušili, dakle, komunisti za vrijeme vladavine toga sistema, gdje je još žešće dominirao i vladao taj sistem nego i na ovim našim prostorima ovdje gdje smo mi živjeli. I zato, braćo moja draga, simboli su jako bitni. Sada se hidžab napada i u naše vrijeme. Napada se čak i u našoj matičnoj zemlji Bosni, ponosnoj ali poharanoj, gdje su muslimani i bošnjaci većina. I ima takvih maloumnika koji kažu: to nije opasno, nije to bitno, nije to suština islama. I hajmo da se okrenemo na one stvari koje su u islamu bitne. Sve stvari u islamu su bitne. Svaki propis u islamu je bitan. U islamu nema ništa nebitno, braćo moja. I ta teza i konstatacija
da u islamu imaju bitne stvari, nebitne stvari je neispravna. U islamu je sve bitno. Sve što je Allah propisao ili njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to mora da je važno. I to je bitno. I to je spas. Kako nam je to podcrtano na mnogo mjesta u Kur'anu i u sunetu Rasulullaha Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Naravno, postoje najbitnije stvari u islamu. Postoje malo manje bitne ili manje bitne stvari u islamu. I postoje bitne stvari, ali nema nebitnih stvari u islamu. Počev od misvaka, od drveta sa kojim je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem čistio svoje zube i naučio muslimane da peru svoja usta i zube, pa do najkrupnijih stvari, u islamu je sve bitno. Počev od čistoće, pa do najuzvišenijih propisa, u islamu je sve bitno. I nema ništa u islamu da nije bitno. Posebno ovi simboli, kao što je izgled muslimana, izgled muslimanke, simboli islama, simboli identiteta, prepoznavanja, obilježja muslimana, ona su jako bitna. I zato ti primjera radi. Na osnovu tih vanjskih pokazatelja, kada vidiš nekoga sa kraj dunjaluka, sa istoka ili sa zapada, koji niti ti je krv, niti ti je rod, niti ti je poznanstvo, dovoljno ti je da mu vidiš obilježja islama i edebe islama, najmanji edeb od islama ili obilježja, i da se sa njim u potpunosti razumiješ, i da se sa njim u potpunosti, dakle, razumiješ i pronalaziš na istim frekvencijama razmišljanja. To je islam. I zato je Sufjane Feuri govorio, kada sretnete muslimana, sledbenika Kur'ana i sunneta Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem, muslimana koji je na pravom putu, na istoku, poselamite ga od mene. I kada sretnete muslimana na zapadu, na kraj zapada, poselamite ga od mene. To je moj brat. Ja se sa njim razumijem, iako ga nikada nisam vidio. To je islam. A da ne govorimo o hidžabu, o vrijednosti hidžaba. Hidžab je od temeljne vrijednosti, braćo moja draga. Po hidžabu se poznaje ili poznaje jedno društvo, je li islamsko, muslimansko ili nije. Ako nemaju muslimani ezana, ako nemaju hidžaba, ako nemaju svoje nošnje, ako nemaju vanjskih sunneta koji ih određuju ko su i šta su, kako ćemo mi da prepoznamo nepoznati narod, ko je on, šta je i tako dalje. I zato je ovaj učenjak, imam i alim na ovim našim prostorima, spoznao da se to neće tu zaustaviti, da je počelo sa hidžabom, završilo je sa rušenjem džamija. I također se to događa na svakom mjestu i u svakom vremenu. Čim počnu da udaraju na islam, na one što su, na one stvari koje nisu najbitnije od islama, ali bez obzira o kakvim se stvarima radilo, mi propise naše vjere branimo i moramo da ih branimo. Jer ako ne budeš branio one stvari koje su bitne ili manje bitne, onda će ti doći i udarit će ti na ono što je najbitnije i najsvetije. Na teuhid, na šehadet, na namaz, na čast, na porodicu, na imetak. Na sve će ti udariti. Otišli su u Šam. Tada je imam Albani, rahimehullahu ta'ala, imao samo 9 godina. Odmah se je priključio i počeo da ide u osnovnu školu. I jako brzo je naučio arapski jezik, jer mu je Allah subhanahu wa ta'ala dao veliku razboritost i veliku oštroumnost. Pa je vrlo brzo pretekao Arape u poznavanju arapskog jezika. Pred svojim ocem, babom, je naučio Kur'an na pamet, postao je hafiz Kur'ana. I naučio je ostale nauke Kur'ana, kao što su teđvid, i također discipline iz gramatike, različite discipline
iz gramatike i također je učio šerijatsko pravo pred svojim ocem i pred prijateljima njegovoga oca, kao što je bio šejh Said al-Burhani, rahimehullahu ta'ala. Međutim, vrlo brzo je ovaj mladić odrastao i zrenuo, stasao i sazreo, a njegova ljubav prema nauci se sve više i više povećavala. Tako da je on zavolio jednu posebnu oblast, a to je oblast hadisa. Izučavanje hadisa Resulullaha Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Sunneta Allahovog poslanika, njegovog života, njegove prakse, njegovog izgleda. Jer sve to podrazumijeva hadis ili sunnet Resulullaha Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ono što je probudilo želju imama Albanije da uči hadijske nauke bio je časopis El Menar, koji je izlazio u Egiptu. Muhammed Rashid Rida, poznati alim i učenjak, je izdavao ovaj časopis sa ulemom toga vakta i kaže u tom časopisu je pročitao i naišao na tekst koji govori o knjizi imama Gazalija Ihya Ulumuddin, oživljavanje vjerskih nauka. To je knjiga koja je predana na naš jezik. I također gdje govori taj tekst i kolumna o toj knjizi i o hadisima u toj knjizi koji su navedeni, jer je poznati alim i učenjak šejh El-Airaqi, on je uzeo tu knjigu i analizirao hadise Resulullah sallallahu alejhi ve sellem ili citate ili predaje koje su navedene u toj knjizi. Pa je davao ocjene toj hadisima u toj knjizi i to je zainteresiralo imama Albanija rahimehullahu ta'ala. Jer u ovoj knjizi ima puno lažnih hadisa i puno slabih hadisa. Većina hadisa u ovoj knjizi su ili lažni ili dakle slabi. 60 ili 70% predaja u ovoj knjizi nisu vjerodostojne, nažalost. I zato su i se učenjaci posvetili imama Iraqi, koji je živio i prije imama Ibn Hadžara rahimehullahu ta'ala u 6. stoljeću ili 7. stoljeću po hidži Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, vidio je da je ovo knjiga koja je raširila među muslimanske mase puno nevjerodostojnih hadisa, slabih hadisa, izmišljenih hadisa, i onda su oni stali u zaštitu Resulullahovog govora i njegovog sunneta, pa su ocijenili te hadise. Kada je imam Albani rahimehullahu ta'ala čuo za tu knjigu, potrudio se da dođe do nje, pa je iskopirao, prepisao i studirao je tu knjigu, i to je prvi njegov dodir sa hadijskom naukom na jedan ozbiljan, ozbiljan način. Ubrzo se imam Albani rahimahullahu ta'ala, se je borio protiv slijepog slijeđenja mezheba. On nije bio protiv mezheba, da se razumijemo. Jer mezheb je u islamu ili hanefijski, koji se prakticira kod nas, koje mi pripadamo, ili hanbelijski, ili šafijski, malikijski. U tim mezhebima nema problema da ljudi uče fik ili da prakticiraju vjeru. Ali šta je problem? Problem je da se 100% slijepo držiš tog mezheba i da ne izađeš ni milimetar iz tog mezheba, pa makar istina bila i na drugoj strani, ne? Protiv toga se bori imam Albani rahimahullahu ta'ala, jer svi ti učenjaci kojima se pripisuju ti mezhebi, oni su rekli, ovo je moje mišljenje, onaj ko smatra da je ovo ispravno, neka se drži, jer ja smatram da je to ispravno, ali ako se desi da dođu ljudi do drugih predaja koji su vjerodostojni, nema smetnje da se prihvati to drugo mišljenje, i to ne znači da si ti izašao iz mezheba. To ne znači da si ti izašao iz određenog mezheba. Tu se je imam Albani rahimahullahu ta'ala suprostavio slijepom slijedjenju i zatvaranju vrata ijtihada. Zatvaranje vrata ijtihada je jako, jako opasno. Jer ovi učenjaci ijtihad znači ulaganje napora. Ulaganje napora u posmatranju, izučavanju citata iz Kur'ana i Sunneta
i iznalaženje, izvlačenje novih propisa na osnovu dakle, tog napora i na osnovu dokaza. Vrata ijtihada i tog napora i truda među ulemom i alima trebaju da budu otvorena do sudnjega dana, jer ovi alimi koji su bili iza nas, oni nisu rekli, mi smo svo znanje svijeta pokupili i kraj nakon naše smrti, vi nemate šta drugo da tražite, ne. Nego da mi trebamo da uzmemo njihovo znanje, da se podučimo iz njihovih knjiga, ali također da nastavimo dalje, da istražujemo i da izučavamo i njihove knjige, a također i dokaze sa kojima su oni bavili i sa onim dokazima do kojih oni nisu ovaj došli. Ubrzo se imam Albani rahimehullahu ta'ala osamostalio i on je imao zanat da je popravljao sahate. On je bio sahadžija. Taj zanat je uzeo od svoga oca. I kaže da se je puno koristio od ovoga zanata. Kaže, jednu stvar koju je naučio iz ovog zanata jeste da je naučio preciznost. Bio je jako precizan čovjek. Što musliman treba da bude svakako. Bez obzira imao sahat ili ne, bavio se kao sahadžija ili ne, musliman mora da bude precizan. Prema muslima, prema djelima i postupanju muslimana trebaju drugi da navijaju sahate. Tako trebaju muslimani da budu precizni i pedantni. E imam Albani rahimehullahu ta'ala jako bio precizan i pedantan čovjek. Između ostalog je tu preciznost tekao uz ovu svoju branšu ili oblast kojom se on bavio rahimehullahu ta'ala. Također on je imao vremena da čita i iščitava knjige dok je pravio pauze u tom svom poslu rahimehullahu ta'ala. Imam Albani je nakon toga puno vremena provodio u poznatoj svjetskoj biblioteci u Damasku koja se zvala El-Vahirija. El-Vahirija, tu je i koja se zove, ne znamo šta je sada bilo sa njom u ovoj krizi u Šamu. Dala Žešanuhu oslobodi Šam i dala Žešanuhu dade izlaz muslimanima u Šamu od prokletih Rafidija, Šija i od njihovih saveznika. Dakle, on je puno vremena provodio u toj biblioteci, od jutra do kasno u noć bi on poravio biblioteci iščitavajući knjige, prepisujući, istražujući, do te mjere da se zbližio sa upravom biblioteke, da su oni njemu dali, kopirali su mu jedan ključ. Iako je to bilo van zvaničnog protokola, oni su toliko imali povjerenje njemu. Evo tebi ključ, dođi kad hoćeš, izađi kad hoćeš. Jer vidjeli su veliku ljubav, veliku ljubav prema znanju, veliku korist za umet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Imao je posebnu, dakle, sobu u okviru te biblioteke i kažu oni radnici koji cijeli svoj život su se specijalizirali, to im je bila uža oblast i uža struka da se bave time, rasporedom knjiga i tako dalje. Kad ne bi mogli neku knjigu da nađu, oni bi pitali šeha Albanija rahimehullahu ta'ala, a on bi im kazao gdje se nalazi ta knjiga. Imam Albani rahimehullahu ta'ala je ubrzo počeo u drugoj deceniji svoga života da piše knjige. Putovao je po Siriji, držao predavanja, komentarisao glavne knjige, temeljite knjige ili knjige od temeljnog značaja u našoj vjeri, našem šerijatu. Zatim također je bio član različitih komisija i u Damasku i u drugim muslimanskim državama i zemljama za naučno istraživanje, posebno kada je u pitanju hadiska, hadiska oblast, rahimehullahu ta'ala. Također on je normalno čovjek bio od znanja i od nauke, uticajan čovjek, faktor u društvu, jer autoritet koji alimi imaju, on je najjači autoritet.
autoritet alima i uleme se nije postigao vojskom, silom, oružjem, argumentom sile, nego su postigli taj svoj autoritet svojim znanjem i svojom pobožnošću i svojom dakle iskrenošću. I zato su se nepravedni vladari kojima je bio i kojima je cilj samo dunjalučki interes i pozicije, uvijek su se bojali i boje se alima i uleme. Iako ulema i alimi njima ne žele ništa loše, niti na ovom, niti na budućem svijetu. Tako da je on, rahimahullahu ta'ala, dok je boravio u Siriji, dva puta zatvaran. Zatvaran je 1967. godine, jedne prilike, mjesec dana je boravio u zatvoru, a druge prilike, 8 mjeseci je proveo u zatvoru. I to baš u onoj istoj tvrđavi u kojoj je bio zatvaran šejhul Islam Ibn Tejmije, rahimahullahu ta'ala, i u kojoj je preselio i Allahu šanuhu predao dušu svoju plemenitu gospodaru nebesa, zele šejhul Islam Ibn Tejmije, rahimahullahu ta'ala. Zatim, nakon toga imam Albani, rahimahullahu ta'ala, je bio primoran i prisilen da napusti ovu zemlju, pa je boravio i živio uglavnom u glavnom gradu Jordana, u Jordanu, dakle u glavnom gradu Jordana, to jeste u Amanu. Tu je boravio, širio svoje znanje i nastavio svoju naučnu, dakle karijeru šejhul Islam imam Al-Albani, rahimehullahu ta'ala. Kratak period je boravio i u Saudijskoj Arabiji, u Medini Resulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Radio je kao predavač, kao profesor na fakultetu za hadis, časni na Islamskom univerzitetu Medine Resulullaha sallallahu alaihi wasallam. Tu je proveo 3 godine. Tu je proveo 3 godine i kažu da je držao hutbu i hutbe u Medini Resulullaha sallallahu alaihi wasallam, ali je zbog jedne hutbe koju je održao protjeran iz države dva harema, ponovo u Jordan, gdje je ostao do kraja svoga života. Hodao je po islamskom svijetu, išao je u ostale zemlje Arapskog zaljeva, Emirate, Katar, Kuvajt, držao predavanja, išao je i u zapadni svijet, zemlje zapadnoga, svijeta, držao predavanja na različite korisne teme. I imam Albani, rahimehullahu ta'ala, je na kraju ostao da boravi u svom domu u Jordanu, to jeste u Amanu. A spomenut ću samo nekoliko aspekata njegovog života koje nam prenosi njegov učenik, koji je i dan danas živ, Ebu Ishaq al-Huveyni iz Egipta, hafizahullahu ta'ala, koji priča kako je po prvi put sreo ovoga alima i ovoga učenjaka. Kaže, otišao sam iz Egipta u Jordan samo sa jednim motivom, samo sa jednim ciljem, da vidim šejha imama Albanija, rahimehullahu ta'ala, da se sretim sa njim i da mu postavljam pitanje, da se koristim od njegovog znanja. I kaže, kao što je govorio Ibn Hibban, rahimehullahu ta'ala, govoreći, komentarišući hadis Resulullah sallallahu alaihi wasallam, da je Resulullah rekao, nadara Allahum ra'an, semi'a maqalati fawa'aha wa addaha kama semi'a wa rubba sami'in awa'a min hamilin. Kaže, neka Allah osvijetli lice onoga ko čuje od mene neki hadis, neku izreku, pa je prenese kao što je čuo. Kaže Ibn Hibban, kaže, svi oni koji su prenosili hadise Resulullah sallallahu alaihi wasallam, svi alimi, svi učenjaci hadisa, uzvišeni Allah im je učinio nasib, dao im je udio iz ovog Resulullah s.a.v. obećanja i dove Resulullah s.a.v. pa im je dao nur na licu. I kaže, kada sam vidio imama Albanije, rahimehullahu ta'ala, kaže, taj nur prenosioca hadisa i učenjaka hadisa je zaista bio jasan na licu imama Albanija, rahimehullahu ta'ala. Kaže,
Imam Albani je bio čovjek koji je bio otvoren i objektivan, podržavao je samo istinu. Bio je čvrst u svojim stavovima. Kada bi zauzeo neki stav na osnovu dokaza, inače je bio jednostavan čovjek. U međuljudskim odnosima, prijatan, fin, i kao što je to obaveza da bude svaki musliman normalno prema muslimanima, ali kaže kada bi zauzeo neki stav, mogli bi da ga protjeraju iz države, mogli bi da ga prognaju, da urade sa njim šta hoće, ali on ne bi ni jedan moment, ni jedan milimetar ne bi odstupio od svoga stava i od svoga mišljenja, rahimehullahu ta'ala. I zaista je ta čvrstina u stavovima kod imama Albani, ali na argumentima, bila na visokom nivou, tako da je on vrlo često se razilazio sa svim učenjacima svoga mjesta ili vremena, vrlo često, ali on se ne bi uopće osvrćao na to jer se držao dokaza i argumenata do koje je on došao, rahimehullahu ta'ala. A i njemu, kao i svim iskrenim ljudima, su pokušali da poture razne fetve i razne izreke od kojih je on čist. Pa su jedne prilike pokušali da poture fetvu imamu Albaniju, da je on rekao da je obaveza svim Palestincima da napuste Palestinu. Da napuste Palestinu, da je ostave Jevrejima. Tu fetvu je prenio jedan od zvaničnih medija u Izraelu. Kaže, rekao je, pozna i oni ga hvale, oni znači, brinu o njegovim titulama, kažu, veliki učenjak među muslimanima je rekao da bi muslimani iz Palestine svi trebali da napuste Palestinu i tako dalje, i muslimani bi trebali da poslušaju mišljenje ovog svog autoriteta i tako dalje. Međutim, šta se dogodilo? On je primjer radi dao općenit govor, odnosno općenit odgovor na to pitanje. Čovjek iz Palestine mu je postavio pitanje šta treba da uradi musliman ako mu je ugrožena vjera, život, porodica i metak i tako dalje, ako nije mogu da ispoljava vjeru. On je rekao, kao što su to svi učenjaci rekli, normalno općenito, da je obaveza u toj situaciji da musliman napusti to mjesto, ali on nije dao fetvu za to i to mjesto, već dakle općenit odgovor dao. Međutim, oni su, neprijatelji su se i dušmani, obradovali tome i raširili su to i spustili su to na način na koji to njima odgovara, i rekli smo se to odnosi na uslove i na uvjete i na okolnosti na koje to, dakle, njima odgovara da im Allah subhanahu wa ta'ala dade ono što oni zaslužuju. Kaže, dok sam prisustvovao dersovima šeha Albanija rahimehullahu ta'ala u Jordanu, on je, kaže, 15 km dolazio od svoje kuće da klanja sabah u jednom mesdžidu gdje je smatrao da zaista u tom mesdžidu zaista na vrijeme klanjaju sabah. I kaže, mi smo ga čekali svako jutro u toj džami i jedno jutro nije došao. Jedno jutro nije došao. Kaže, mi smo se zaista rastužili, bilo nam je teško. Bilo nam je teško. Kaže, meni je bilo jako žao da propustim taj termin i propustim dan da mi prođe, a da ne budem u njegovom društvu i da se ne okoristim od njegovog znanja. I kaže, ja sam rekao mojim prijateljima, ja idem kod njega kući. Oni su mu rekli, gdje ćeš otići kod njega kući, nije pristojno, nije u redu i tako dalje, da uznemiri šeha i tako dalje. On kaže, ja idem, moj me, kaže, jedan prisni prijatelj podržao u tome, i kaže, šta god da mi se dogodi od šeha Albani, rahimahullahu ta'ala, ja mu halalim, i kaže, šta god da mi kaže, zapisat ću te riječi koje mi bude rekao, pa makar me i nagrdio, i makar me i ukorio, dakle, nekim riječima, ja ću zapisati sve što čujem od imama Albani, rahimahullahu ta'ala. Kaže, otišli smo mi, pozvonili smo i pokucali na njegova vrata, nismo se nadali da će nam on otvoriti kad se je on pojavio, kaže, na vrata, veseo, razdragan, radostan, kaže, ugostio nas je najljepši mogući način u svojoj avliji, u svojoj bašči, kaže, i cijelo vrijeme je bio nasmijan, raspoložan, i kaže, služio nas je on, koji je bio, dakle, u poznim godinama tada, 70. ili 80. godina svoga života, i kaže, ja sam se i tu koristio od njega, uživali smo u njegovom društvu, i kaže, pokušao sam da ustanem i da ja preuzmem služenje i sipanje čaja, kahve i tome slično,
i prinošenje doručka, kaže on, sjedi. Kaže, nemoj da se pomjerio. Kaže, pa od edeba je da ja sipam i da tebe ja, kaže, služim, ti si učeniji, ti si stariji i tako dalje. Kaže, edeb je da slušaš. Edeb je da slušaš kada ti ja nešto kažem. Kaže, edeb je da se pokoriš onome kome treba da se pokoriš i to je, kaže, edeb. Kaže, i tu riječ nikada neću zaboraviti, kaže šejh Ebu Ishaq al-Huveyni, rahimehullahu ta'ala. Imam Albani je inače bio jako čovjek koji je gajio pobožnost i posebno pri kraju svoga života ta suptilnost i pobožnost je bila na njemu jasna. Kaže, jedne prilike ga je nazvala jedna muslimanka iz Alžira koja mu ispričala jedan san. Kaže, sanjala sam kako smo bile, ja i moja sestra, na nekom, kaže, uzvišenju. Kaže, vidjeli smo Rasulullaha Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kako ide prema nama, a za njim ide jedan čovjek. I kaže, ja sam, moja sestra me je pitala, ko je ovaj čovjek koji ide prema nama? Kaže, ovo je Allahov poslanik. Kaže, ko je ovaj koji ide za njim, ko je ovaj insan koji ide za njim? Kaže, dobili smo odgovor, rečeno nam je, kaže, da je to šejh Nasiruddin al-Albani, rahimehullahu ta'ala. Kaže, pa je počeo šejh Albani da plače, rahimehullahu ta'ala. Imam Albani, rahimehullahu ta'ala, je, dakle, preselio u Jordanu 1999. godine po miladu i po Isa alejsalatu vesselam. Vi to dobro znate, te godine preselio i Ibn Baz, rahimehullahu ta'ala, dva velika alima koji su oživjeli da'vu i sahu i vjeru i ovaj znanje u vijeku koji je iza nas, a također i ovom vijeku u kojem sada živimo. Oni su, dakle, sa pravom možemo reći, veliki reformatori o kojima je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem govorio. I šejh Albani rahimehullahu ta'ala, kada je osjetio kraj svoga života, on je, dakle, dao oporuku da ga, kada preseli na ahiret, ogasuli njegov komšija Izzet Hidr Ebu Abdullah, dakle, da ga on ogasuli, to je njegov prijatelj i prvi komšija koji je živio blizu njega. I kaže, oporučujem vam da me čim prije ukopate. Jer je sunet Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem da se požuri sa dženazom. Kaže, čim prije me ukopate, pa makar i rodbina ne stigla, nemojte mnogo i onoj rodbini koja je daleko, nemojte im ni širiti, ni govoriti, tako dalje. Čim prije me, kaže, ukopajte i ukopajte me u najbliže groblje da me ljudi ponesu, dakle, na svojim ramenima i rukama i da se ljudi puno ne pate i da ne hodaju i tako dalje. I zaista je tako i bilo. Na taj način su i postupili spram njegovog tijela kada je preselio i ukopali su ga 1999. godine 2. oktobra poslije jacije namaza, rahimehullahu ta'ala. O njemu i o njegovoj vrijednosti su govorili veliki učenjaci, veliki alimi. Spomenut ću šta je rekao samo šejh bin Baz, rahimehullahu ta'ala, bivši muftija države dva harama. Kaže, nisam vidio pod ovim nebeskim svodom na dunjaluku, dakle, nisam sreo alima ili učenog čovjeka po pitanju hadisa Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem u ovom vremenu kao što je to autoritet i učenjak Muhammed Nasiruddin al-Albani rahimehullahu ta'ala. I kada je upitan bin Baz o hadisu Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem u kojem on kaže da će uzvišeni Allah svake godine, odnosno svakih 100 godina u svakom vijeku poslati ovom ummetu po jednog čovjeka, reformatora koji će obnoviti vjeru, kaže, pitali su ga ko je reformator u 20. stoljeću, on je rekao, to je šejh Muhammed Nasiruddin al-Albani, rahimahullahu ta'ala, ja imam to mišljenje kada je u pitanju komentar ovoga, dakle, hadisa. Na isti način se je izrazio šejh Ibn Uthejmin, rahimahullahu ta'ala, koji je rekao, na osnovu onoga što sam ja imao iskustva da se sretnem sa ovim čovjekom, nisam se puno, kaže, sretao i družio sa njim, vidio sam da je zaista to čovjek koji je
koji je puno se trudio da radi i postupa po sunetu Rasulullah s.a.v. i borio se protiv novotarija. Borio se protiv novotarija, protiv svih novotarija u ideologiji ili u praksi. I također kaže, čitajući njegove knjige, vidio sam da je zaista on takav dakle i bio i imao je puno znanja kada je u pitanju hadis i kada su u pitanju znanosti koje govore o terminologiji hadisa, a također i kada je u pitanju razumijevanja hadisa Rasulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, i Allah je puno, kaže, dao koristi u njegovom znanju koje i u njegovim knjigama koje su oštampane i koje su raširene umetu Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Poznati alim koji je živio također jedno vrijeme u Africi je Šenkiti, a zatim je se preselio i živio u Medini Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam, Emine Šenkiti, koji je napisao poznati tefsir Kur'ana, Adwaul Bayan, kaže, on je držao dersove u džami Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam. Kaže, i u sred dersa kada bi naišao u one tri godine kada je boravio imam Albani rahimahullahu ta'ala u Medini, kaže, kada bi naišao na imam Albani, on bi prestao sa dersom, napravio bi pauzu, ustao bi, kaže, pitao bi se sa šejhom Albanijom, poljubio, kaže, u čelo i na taj način mu izražavao mu je dakle ovaj poštovanje. Imam Albani rahimahullahu ta'ala, Allah šanu vole muslimani, Allah šanu mu je dao kabula, njegovom znanju, njegovom autoritetu, njegovom imenu, normalno on kao i svaki drugi čovjek nije sve što je rekao istina, odnosno ispravno mišljenje, bolje rečeno ispravno mišljenje, jer je on dakle ulagao trud, ijtihad je pravio da dođe do najispravnijeg mišljenja, ali normalno kao i svaki alim, za nijednog alima se ne može reći da svi njegovi stavovi su dakle najispravniji. Također je imao dakle neki mišljenja u kojima je pogriješio, ali u globalu Imam Albani rahimahullahu ta'ala je veliki doprinos učinio i napravio ovoj vjeri i znanju, općenito šerijatskom znanju, ali posebno kada je u pitanju hadijska oblast, a i također na njega se najviše žale novotari, jer je on, rahimahullahu ta'ala, na tom putu, na putu sunneta i odbrane sunneta, nije poštovao i nije gledao ničiji hatar, jer je hatar Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam i hatar njegovog sunneta bio preči od svačijeg drugog, dakle ovaj hatara, i također su se protiv njega borili i pričali razno razne priče oni koji se nisu njegovom znanju mogli suprotstaviti i koji se nisu mogli složiti da trebaju da malo prošire vidike i da ne gledaju tek tako usko, slijepo slijedeći ono što su zatekli i ono što su naučili, pa makar to bilo i neispravno. Ovi alimi i ovi učenjaci, braćo moja i sestre, su zaista veliki doprinos dali islamu i muslimanima. Ovo buđenje, dakle, umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, vjerujte, je došlo preko određenih pojedinaca, a jedan od tih pojedinaca je bio svakako imam Albani, rahimahullahu ta'ala. Nije samo preko njega, ali jedan od razloga je bio, dakle, svakako ovaj veliki čovjek. U svemu ovome nam je ibret šta može jedan čovjek da uradi, koliko može jedan čovjek da doprinese islamu muslimanima i pobjedi. I nikada mi ne trebamo da podcjenjujemo naše mogućnosti. I pogledajte, dakle, čovjek koji nije arapskog porijekla, koji je ovdje, dakle, sa naših prostora, kako ga je Allah subhanahu wa ta'ala uzdigao, a to zaista može samo naša vjera. To zaista može samo naša vjera da na taj način uzdigne ljude iz onih nearapskih nacija do te mjere da ga poštuju sve muslimanske nacije i svi muslimanski narodi, jer znanje je to koje uzdiže ljude. Kao kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتِ. Zaista će Allah uzdići među vama one koji vjeruju i one koji imaju znanja na velike deređe, na visoke stepene. Neka se Allah subhanahu wa ta'ala smiluje Nasiruddinu Muhammedu, Nasiruddinu al-Albaniju, rahimehullahu ta'ala. Neka Allah Dželešanuhu nagradi za sve ono što je uradio za islam i za muslimane i za odbranu sunneta Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam.
I neka ga Allah Žešanuhu sastavi u džennetu sa Rasulullahom Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam, a i danas, danas sakupi i sastavi sa njim u džennetu, u društvu Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam. Amin ya Rabbil Alamin. Naša posljedna dobra jeste hvala Allahu gospodaru svih svjetova i neka salavat selam Rasulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.